Bowen, Ward-Prowse i da li kupovati igrače West Hama. Jarrod Bowen jedan je od najpopularnijih transfera pred 8. kolo. Ima 200.000 transfera nakon golova protiv Liverpoola pa Sheffielda u posljednja 2 kola. Bowen, koji košta 7,2 miliona na dan ovog snimanja, što je srijeda, je odigrao 7 mečeva. Ima 48 fantasy poena, postigao je 5 golova, ima 1 asistenciju, iako je izgubio penale. Ima 6,9 poena po startu. Druga popularna opcija na wild cardima je James Ward-Prowse. Stigao je posle prvog kola, prosječno na terenu 88 minuta, a u 6 odigranih kola upisao je 2 gola i 3 asistencije. Osvojio je 35 poena, odnosno 5,8 poena po startu. Jeftiniji je od Bowena jer košta 6,3 miliona na dan snimanja. Uz njih popularna opcija je golman Areola sa cijenom od 4,2 miliona, a dobra opcija je Antonio. Igra 74 minuta po meču, ima 2 gola i 1 asistenciju, što nije sjajno, ali košta 5,9 miliona i osvaja 4 poena po meču. Čekićari imaju 2 teža meča, Newcastle kod kuće pa gostovanje Aston Villa, ali onda raspored sjajan. Everton, Brentford, Forest, Burnley, Crystal Palace, Fulham, Wolves, sve su to mečevi koji čekaju ekipu Davida Moyesa, pa je i potencijal za poene svih pomenutih igrača veći. Uz opciju u odbrani poput Zume i Cufala od 4,5 miliona, West Ham ne samo da ima ozbiljan potencijal za bodove, već pomaže da u timu imamo 2 ili 3 premium igrača. Da li vi vidite nekog igrača West Hama u svom timu ili ste nekog već doveli?